Aktuelna epidemijska situacija u Kikindi i dalje zabrinjavajuća uprko svakodnevno padu broja kako prvih pregleda, tako i aktivnih slučajeva. Međutim, broj hospitalizovanih građana je veliki. Do sada je prvu dozu vakcine primilo oko 26.000 Kikinđana, a ukupno je preko 600 obolelih. Broj ljudi koji se nalaze u COVID odelenju i na intenzivnoj nezi i dalje velik, to je preko 35 ljudi. I broj onih koji dolaze kod nas kao prvi pregledi i koji su pozitivni se isto smanjio, tako da se nadamo nekom boljitku. Kikinski učenici nisu u većoj meri imali problema sa nastavom. Na području Kikinde zabeleženo je svega nekoliko slučajeva kombinovane nastave koja se nakon desetak dana vraćala u prvobitno stanje. Mislim da to u mnogome je i situacija u Kikindi gde možemo da kažemo da smo jedan od gradova koji je zaista dobro prošao samu vakcinaciju. Umeđu vremenu, kikinska privreda uveliko radi na vakcinaciji svojih zaposlenih u pogonima, a u skoro svim većim kompanijama održavaju se i predavanja na temu vakcinacije. Činjenica je i za pohvalu je to što su naši privrednici, pogotovo velike firme, shvatile da moraju da se uključe i da pomognu zdravstvenom sistemu, pa i nama u gradskoj upravi. Oni koji su najviše oštećeni tokom pandemije, između ostalog, jesu ugostitelji, ali su pojedinci uprko svim izazovima pronašli način da pomognu zdravstvu. Najnovija donacija Domu zdravlja je centralni frižider za skladištenje vakcina. Prosto smo na ovaj način reagovali, jer nam je stalo do toga. Imamo tačnije neke vide odgovornosti prema zajednici da se što pre ljudi vakcinišu. Čuli smo da je potreban jedan frižider za vakcine ovde u Domu zdravlja. Ja to prosto na taj način smo reagovali. U Kikindi je sada građanima na raspolaganju i vakcina Moderna, a svi oni koji žele da se vakcinišu imaju mogućnost da to učine u prostorijama Doma penzionera na vakcinalnom punktu.